Njegova svetost, patrijarh srpski Porfirije, služio je svetu arhijerejsku liturgiju povodom patrona eparhije Bačke, prenosa moštiju svetog Irineja i svetih mučenika Bačkih, ali i 300 godina hrama Vaznesenja gospodnjeg u Subotici. Po završetku liturgije, patrijarh srpski Porfirije obratio se vernicima sa molbom da u molitvama spomenu našu braću na Kosovu i Metohiji. Da imamo snage da do kraja iznesemo svoj krst, da imamo zapravo trpljenje i strpljenje. Jer Sveti Jovan Zlatovosti kaže, strpljenje je majka svih vrlina, izvor svakoga dobra. Daj Gospode vere, ljubavi i nade svima nama, a naročito daj mira našoj braći na Kosovu i Metohiji. Sve vas molim, braćo i sestre, da svako od nas pojedinačno unese u svoje molitveno pravilo molitvu za našu braću i sestre na Kosovu i Metohiji, da im Bog da mira i da mi budemo uvek spremni da nosimo i delimo krst njihov, jer to je i naš krst, ali da mira i svim drugim ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji. A da, rekao sam to i sinoć, i vidim, citirali su, da, razumevanja i onima koji imaju silu i moć i koji neretko zatvaraju oči na nepravdu, a ponekad koriste različite aršine, pa jedne gledaju ovako, druge gledaju onako. Svaki čovjek ikona Božija, svakome je potreban mir. Da Bog da i njima da učine sve što mogu da doprinesu da svi ljudi na Kosovu i Metohiji dobiju elementarni mir. Oh.
I zato je, braćo i sestre, danas za sve nas velika radost što smo se sabrali u ovome gradu da proslavimo slavu eparhije Bačke i da proslavimo svete novomučeničke Bačke. Ne da ih se samo setimo kao svojih predaka, nego da zajedno sa njima projavimo i pokažemo svetu, posvedočimo da smo zajedno sa njima na krstu Hristovom, ali isto tako i u pobedi u vaskrsenju Hristovom. Jer to je naša vera, to je vera pravoslavna, to je vera hrišćanska. Sva je u krstu i vaskrsenju Hristovom, sva je u tom znaku. Sva je u znaku paradoksa poraza i pobede u isto vreme. I danas sabrani ovde slušamo reč Hristovu, a ona je istinita, ona je pravedna. I u današnjem evanđelju koje smo čuli, Gospod nas upozorava da onaj koji hoće da ide za njim, kada uzme krst svoj i pođe za njim, ne treba da očekuje jednostavan i lak život, nego da onaj koji je uzeo krst svoj i pošao za Hristom, budući da se opredelio za evanđelje njegove, za zapovesti njegove, budući da zna da zapovesti Hristove otkrivaju istinsku prirodu ljudsku, istinsku prirodu našu, budući da zna da zapovesti Božije govore o tome šta je zdrav čovek, koji život treba da se trudi da vodi da bi živeo zdravo, to znači duhovno. Povodom proslave patrona, crkvena opština i grad Subotica sugrađanima poklanjaju koncert Slobodana Radanovića, koji će se održati večeras u 21 čas u centru grada.